Ajde. Ho? Zar soraka go hraniš? Da, taka Aga, kako čovek je toj. Mnogo je zabavno te smiruva. Ho. Kako čovek je, Aga, i razbira si te dobrini. Na viština? Sakate li da probate? Zemete jedno parče. Hajdar vidi, Agata ke te hrani. Hajdar. Ajde, zemi. Ne. Ko se ima, ko jade. Daj još jedno. Ajde. Aga, i tebe te zasaka, Aga, ja te zasaka. Eve, ušte jedno, ajde. Jadi. Ajde, zemi. Što se sluči, Aga? Me grizna. Aj, pritisni, stegni go prstom. Ne li reče neka ovo životno razbire od dobrina? A? Kaj mu je razbiranje to? Ostavi me. Znači ne bilo tak, Aga? Ete, i ovo ispadna loš isto kako čovek. Ajde, maho, zemi si go papagalot i sikteri se si natvor. Odi. Dobro, Aga. Eve, izleguvam, Aga. Hajmana. Hajdar, zamolči. Glupavo životno.